Hvala lijepa. Baš mi je drago i čast da sam ovdje, obzirom na sve što ste napravili, a i obzirom na posao koji je pred nama, bez obzira što smo neki postali članice Europske unije, neki još nismo, ali svi smo više-manje u istom loncu i ako ne preuzmemo odgovornost za svoju regiju, a time po mom dubokom uvjerenju i za stabilnost i sigurnost Europe u budućnosti, nikome nam se dobro ne piše. Ovo je za mene jedna od takvih malih kamenčića koji pokazuje da hoćemo i možemo. Postoji na hrvatskom jedan izraz koji glasi svako zlo za neko dobro. I ja bih rekla da ovo što se dogodilo prošle godine sa, kao što se svi slažemo, lošom odlukom, ali ne treba mi niko da me tu podrži, ja smatram jako lošom odlukom Europskog vijeća da ne da datum za početak pregovora Sjevernoj Makedoniji i Albaniji. Svi smo smatrali lošim, bili smo razočarani, ja sam bila jako razočarana time, ali nešto što je unintended consequence ili nenamjerna posljedica toga je da je fokusiralo pažnju Europske unije ponovno na proširenje i ponovno na Zapadni Balkan. Do te odluke svima je više-manje bilo dosta. I nas svih skupa, i Zapadnog Balkana, i naših problema, a i proširenja. Puno zanimljivije u tom trenutku su bile teme kao što je višegodišnja financijska perspektiva ili takozvani proračun, odnosno budžet Europske unije, Brexit naravno kao opća drama, homogenizacija, budući, da tako kažem, glavni lider ili neformalni glavni lider Europske unije u trenutku kad je gospođa Merkel najavila svoj odlazak. Pa ja bi se usudila reći da je i ta odluka imala neke veze sa upravo tom činjenicom da se trebalo pozicionirati za buduće lidere i glavne figure Europske unije. Međutim, bez obzira koji su bili razlozi, vratila se ova regija i problem, europska zadaća konsolidacije vlastitog teritorija na Zapadnom Balkanu se vratila u fokus. Dakle, vratila se u centar pažnje i cijela rasprava, ako hoćete, jedna od 3 točke glavne rasprave u Europskoj uniji u ovom trenutku jeste proširenje na Zapadni Balkan. Prije 10. mjeseca prošle godine to je bila možda 10. točka, ako ne i 18. Sada je jedna od 3, a kako je Brexit više-manje se zna šta je, onda bi rekla jedna od 2. I to je taj silver lining ili to dobro koje je proizašlo iz jedne zapravo nesretne odluke i nečega u čemu smo svakako svi bili razočarani, ali naravno naročito Sjeverna Makedonija i Albanija, jer ste puno napravili, jer ste, da tako kažem, izašli iz svoje kože da napravite pomak i napravili ste pomak koji je opipljiv, ali okolnosti su takve kakve su, mijenjaju se i moramo, zato su važni ovakvi razgovori, moramo napredovati pod datim okolnostima, a ne žaliti se da okolnosti nisu pravedne, jer nisu. I neće ni biti, da ne bi slučajno se očekivalo. Ali pod datim okolnostima također možemo napredovati i hoćemo. I hoćemo svi skupa, jer je to pitanje, ako hoćete, pa i regionalne stabilnosti i sigurnosti i kroz to sigurnosti i stabilnosti Europe. Mala fusnota
na tu temu svima od moje generacije pa do najmlađe generacije bi u tom smislu preporučila da pogledaju film 1917. Ne znam jel će dobiti Oskara, a nije ni važno. Ali za pitanje zašto i čemu Europa, a naročito zašto i čemu Europa u ovoj regiji, je vrlo značajno. Vrlo se dobro, pa kad drastično i plastično vidi zašto je to važno i taj prezreni mir, odnosno mir koji se počeo uzimati kao zdravo za gotovo, kao da se podrazumijeva, kao da dolazi sam od sebe. Mi naravno u ovoj regiji znamo da nije tako, ali Europa je zaboravila. Zaboravila je da nije tako. I naravno da to ne može biti jedina svrha i vječno opravdanje za Europsku uniju, ali bome je početna svrha. Bez tog cilja i bez te garancije sve ostalo je bez veze. Sve ostalo je neupotrebljivo i sve ostalo je neostvarivo. I zato mislim da je korisno, zato kažem tu fusnotu, to pogledati. Druga stvar koju sam htjela reći, Sjeverna Makedonija, čestitam. Svi smo zaboravili da kako ovo niste dobili datum za pregovore, ste ušli u NATO. Dakle, nije sve baš bilo bez veze i bez nekog rezultata. Ali kao i obično uspjesi koje si postignuo i dobre rezultate koje si postigao, ti se ne računaju se oni koje nisi jer oni postaju važniji. I na neki način to je i normalno, naravno zato što te koje nisi želiš postići, a ove staviš u neku svoju arhivu. Ali to ste postigli i to je važno. To nije sve i treba ući naravno u Europsku uniju i hoćete, ali je velika stvar i pokazalo se da su mnoge stvari koje ste napravili imali i vrlo konkretne rezultate. Međutim, nismo još tamo. I zato bih htjela reći Zoran Zaev, Radmila Šekerinska, Nikola Dimitrov, Talat Džaferi, Goran Milevski, držite se ljudi skupa. Nije još gotovo. Zato jer je sva ta zadaća koja je pred vama je još vaša. I još vaša odgovornost. Je, Europa se pojavila pa djelomično iz tog osjećaja, da ne kažem krivnje, ali zapravo krivnje, se pojavila sa novom metodologijom. Međutim, po tu novu metodologiju i što je točno ta nova metodologija, ćemo svi prevoditi zajednički u operacionalne kategorije. Dakle, mi to zajednički, a vi u velikoj mjeri, svi na Zapadnom Balkanu, poznato je da ja smatram da zapravo Zapadni Balkan, tih 6 država, nije proširenje, nego je konsolidacija europskog teritorija. Ja smatram da bi proširenje bila Turska, da bi proširenje bila Ukrajina, to bi bilo proširenje. Ovo je europski teritorij. Sadašnja predsjednica komisije je nastupila sa tezom da Europa želi postati geopolitička snaga. Jedan od 4 ciljeva hrvatskog predsjedanja, koje nije Hrvatska sama izmislila, nego je naravno konsenzualno dogovoren, je Europa koja je utjecajna. Drugim riječima, Europa koja je geopolitički faktor. Europa that matters. Drugim riječima, ne samo koja daje pare, ne samo koja ima neke institucije i neki zajedničko upravljanje, nego Europa koja je politička snaga. Prva pretpostavka da bi Europa bila politička snaga je da može pospremiti svoju vlastitu kuću. Drugim riječima, da je u stanju konsolidirati svoj vlastiti teritorij. Ova bijela točka ovdje, 6 država koje nisu članice Europske unije, je europska zadaća.
Tu europsku zadaću ćete vi, a što se mene tiče i mi skupa s vama, raditi u prvom redu, kao predvodnici. I to kao europski predvodnici. Naravno, mora je raditi i Europska unija jer je to njezin teritorij. Ako nisi u stanju konsolidirati svoj vlastiti teritorij, uspostaviti svoju vlast nad svojim teritorijem, kakva si onda geopolitička snaga, kakav si onda faktor. Dakle, to je europska zadaća, ali tu europsku zadaću usmjeravati i operacionalizirati ćete u prvom redu vi. I toga treba biti svjestan. To je inače nešto što teško ulazi u svijest i državama članicama, da počnemo od Hrvatske, novim državama članicama. Da Europa prestane biti oni, nisu to nikakvi oni, to smo mi. I mi taj posao trebamo zajednički odraditi jer je to naša kuća. E sad, nova metodologija. Svi smo bili, imam tu neki sažetak te nove metodologije, ali to uglavnom svi znate. Svi smo bili razočarani kad vi, Albanija, niste dobili datum za početak pregovora. Međutim, nešto u čemu i bili smo naročito ljuti na francuskog predsjednika Macrona, iako nije, ruku na srce, Francuska jedina koja je to spriječila. Ali ono što je pozitivno i što po mom mišljenju je korisno proizašlo iz toga i u čemu Macron ima pravo, govoreći iz našeg iskustva, je da je u temelju svega, i ja bi apsolutno u operacionalizaciji ovog projekta nadalje, a nadam se, ne mogu reći duboko vjerujem jer više niš ne vjerujem, ali nadam se da će u 3. mjesecu i Sjeverna Makedonija i Albanija dobiti datume za početak pregovora. Ali odatle nadalje, ono u čemu Macron ima pravo, da je temelj svega pravna država, i to ne bilo koja pravna država, nego pravna država utemeljena, da sad kažem na razini fraze, na europskim vrijednostima, ali u prijevodu te europske vrijednosti u primjeni znače visoka razina ljudskih prava i visoka razina manjinskih prava. Sve ostalo može i poslije, ali ovo ne može poslije. Ovo mora biti odmah i ja ne bi se pozivala na, mislim, naravno kad govorite ovako generalno na različitim skupovima europske vrijednosti, liberalno-demokratske vrijednosti, kako god hoćete. U stvarnom životu visoka razina zaštite ljudskih prava i visoka razina zaštite manjinskih prava je prevod toga. Na tome bazirani zakoni i onda naravno vladavina prava ili rule of law. Jer inače rule of law ne znači ništa, jer i u apartheidu možete imati rule of law, a zakoni su apartheid. Dakle, moramo biti svjesni na kojim postavkama se temelje zakoni i nakon toga vladavina prava i sudstvo. Tu bi naglasila dvije stvari. Mi smo uvijek ponavljali neovisno sudstvo. To, ljudi, nije dosta. Ne funkcionira. Jer vi možete imati najneovisnije sudstvo koje nije profesionalno, koje je loše kvalitete. Prema tome, ono što nama treba je da neovisno sudstvo u istoj razini u kojoj je parlament neovisan. Dakle, 3 grane vlasti koje imaju neku kontrolu jedni nad drugima i drugo, visoko profesionalno sudstvo. Mi imamo prilično neovisno sudstvo, ali ne profesionalno. Navukli su različiti političari, različite ljude u pravosuđe i onda su oni u noći, to sad da ne ponavljam, ali negdje početkom 2000-ih se pretvorili u neovisne suce. E pa nisu. I to je problem i moramo se s tom činjenicom suočiti. Dakle, treba nam
Rule of law, odnosno vladavina prava, ali sa zakonima koji uvažavaju ova dva postulata o ljudskim pravima i manjinskim pravima i to manjinskim, svim manjinskim, jer u našoj regiji se manjinska uvijek prevode kao etničko manjinska, ne samo etničko manjinska, nego i seksualno manjinska, politički manjinska, dobno manjinska, regionalno manjinska. Puno ima manjina, kad krenete nabrajati, svako od nas de facto pripada nekoj manjini, a ako ne pripada, pripadat će, ako ima sreće da ostari. Prema tome, prava manjina su de facto ljudska prava. I u tom, to je jedan element i drugi element je to pravosuđe koje nije samo neovisno, nego je i visoko profesionalno. To je temelj, po mom mišljenju, i treba tretirati kao temelj nove metodologije. Vi ste otišli relativno daleko u razvoju tržišne ekonomije i Sjeverna Makedonija i Albanija. Nije problem tržišna ekonomija, tu je problem korupcija. A korupcija, ne mislim samo kod vas, nego generalno, a korupcija je pitanje vladavine prava. I kad imaš funkcionirajuću pravnu državu, onda si sve, naime, nisi eliminirao te stvari, jer toga ima i u Švedskoj, i u Finskoj, i u državama koje držimo kao neke najviše standarde. Samo je tamo to izuzetak, a ne pravilo. I kad se nešto takvo otkrije, je sramota. Niko više s tim čovjekom ili s tom tvrtkom neće raditi. A u nekim drugim sredinama se smatra da vidi kako je lukav tip, kako ih je uspio preveslati. Dakle, ta logika, naš je interes da tu logiku svi skupa prevladamo. I ta nova metodologija za to daje šanse. Sve ostalo, Hrvatska dan danas, mi smo, ide nam, završavamo, sad će biti 7 godina da smo članica Europske unije, mi dan danas harmoniziramo zakonodavstvo iz poljoprivrede, energetike, kao što čini Švedska, kao što čini Slovenija, kao što čine sve države. Dakle, sve ostalo se može harmonizirati poslije. Jedino što je preduvjet je vladavina prava, profesionalno i funkcionirajuće neovisno pravosuđe i kad se to ispuni ili kad se to dosegne sa punom sviješću ljudi, ne treba biti niti nerealan, niti lagat same sebe i druge. Sa punom sviješću da će biti određeni backsliding. Kad se uđe u Europsku uniju, svi moraju biti svjesni, uključujući države članice u kojima također ima backsliding, ne samo kod apsolutno svih koje su ušle od 2004. na ovamo, dakle novih, nego i kod nekih starih. Drukčija su vremena. Ono što je Europska unija, po mom mišljenju, zašto je toliko važna i zašto je garancija, ne da neće doći do backslidinga, odnosno do opadanja, nego kad dođe do toga, da to neće biti ubistveno, da to neće biti nešto što će uništiti zemlju, nego da postoji određena granica na kojoj se to može zaustaviti. I kao neka završna, recimo utješna poruka u tom pogledu, mi smo bili dosta razočarani. Ja sam sudjelovala u svemu vezanom na ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Ušli smo, po mom mišljenju, u zadnji čas prije nego što je počela ova cijela nova era u tom pogledu. Da li je došlo do sklizanja na natrag? Apsolutno je došlo. Da li je došlo kod svih drugih do sklizanja na natrag? Apsolutno je došlo. Međutim, to sklizanje je kod nas išlo tako daleko da je u jednom trenutku već izgledalo da se neće zaustaviti. Odnosno da ne znaš kako bi to zaustavio. I onda smo izabrali Zorana Milanovića za predsjednika i napravili
otvorenje Rijeke kao europske prijestolnice kulture. Može neko reći to su male stvari, to nisu velike ovlasti, to je neka kulturna papazjanija ili fešta, ali nije tako. To je pokazalo da hrvatsko društvo ima tu snagu i da su te vrijednosti sve žive, da one tamo postoje. Treba ih samo ohrabriti. I zato smo svi ovdje s vama. Hvala vam.